Poštovani gledalci, dobar dan, gledate emisiju Dozvolite. Pre 24 godine u rejonu Karaule Košare na jugoslovensko-albanskoj granici vođene su teške i krvave borbe između vojske Jugoslavije sa jedne i neprijatelja sa druge strane. Tim povodom širom Srbije obeležena je godišnica početka bitke za Košare. Obeležena je godišnjica početka bitke za Karaulu Košare. Ministar odbrane Miloš Vučević i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović prisustvovali su obeležavanju u Domu vojske u Beogradu. Događaju su prisustvovali i aktivni i bivši pripadnici vojske, učesnici bitke za Košare koja je trajala od 9. aprila do 14. juna 1999. godine. Ja vas molim da ne dozvolimo da se zaboravi nijedan učesnik rata. Nijedan borac, nijedan heroj, da ne zaboravimo porodice koje su prolazile kroz sve ovo, što opet na našu sramotu su prolazile. I ne želim da se zaboravi taj vaš nijedan dan, nijedan sat, nijedan minut i na Košarama i na Prokletijama i vama koji ste bili na drugim mestima, Junečkim planinama, ni junacima sa Paštrika, ni onima koji su se borili u Drenici, ni oni koji su čuvali i Kosovsko Pomoravlje, i Goru, i Lapski deo, celu Metohiju, ali da se ne zaboravi ni rat na 98. godina. Okupljenima su se obratili i bivši pripadnici 5. bataljona vojne policije, koji su među prvima došli kao pojačanje graničarima na Košarama. Negde u noć 9. aprila, dobili smo naredbu da se uputimo na Karaulu Košare, da je tamo izvršten opšti napad. Dobili smo uzbunu, mi koji smo bili u logoru, naš komandant, tada gospodin major Đurica Iličić, samo je rekao kratko, moramo biti jako brzi, jer ako okasnimo, bojim se, bit će kasno. Skupilo se nas 48 profesionalaca i sa nama nekoliko redovnih vojnika i sve starešine iz komande. Ostali deo borbene grupe 5. bataljona se nalazi na Juničkim i Strevočkim planinama, tamo izvršava zadatke. Ja sam u tom periodu bio desetar na redovnom služenju vojnog roka. Obavljao sam dužnost zamenika komandira odeljenja. Po ranjavanju mog komandira vodnika Ignjatović Vladana, preuzeo sam i komandovao odeljenjem i preuzeo veliku odgovornost. Imao sam podršku ostalih starešina i vojnika po ugovoru. Hvala im. Tog kobnog dana, na Veliki petak, 9. aprila, kada je stigla objava preko radio uređaja da je teroristička grupa napala Karaulu Košare, ja sam bio na zadatku na drugom pravcu. Međutim, narednog dana i svih narednih dana, sve do 7. maja bio sam u neposrednoj odbrani položaja kod pomenute Karaule. Povodom obeležavanja godišnjice početka bitke za Košare na spomenik poginulim pripadnicima Vojske Jugoslavije 1998. i 1999. u krugu nekadašnje kasarne Rasina u Kruševcu položeni su venci. Spomenik je posvećen poginulim pripadnicima 125. motorizovane brigade, 53. graničnog bataljona i 7. lake pešadijske brigade. Tradicije ovih jedinica čuva Komanda za razvoj Rasinske brigade i predstavnici ove jedinice položili su vence na spomenik. Vence su položili i predstavnici lokalne samouprave Kruševca, zatim veterani 125. motorizovane brigade i drugih jedinica i članovi porodica poginulih pripadnika. Sveštenici Kruševačke eparhije služili su pomen za poginule borce. Ministar odbrane Miloš Vučević je u selu Donji Goračić kod Sjenice položio venac na grob vodnika Ivana Vasojevića, koji je poginuo kod Karaule Košare 11. aprila 1999. Vence su položili i predstavnici brigade veze matične jedinice vodnika Vasojevića, odakle je on kao ispomoć upućen na Karaulu Košare. Ministar Vučević posjetio je i porodicu vodnika Vasojevića.
povodom obeležavanja početka aprilskog rata i bombardovanja Beograda 1941. godine, položeni su venci na spomen obeležje pilotima braniocima Beograda. Pored ministra odbrane i delegacije Vojske Srbije, vence su položili predstavnici grada Beograda i udruženja koja neguju tradiciju oslobodilačkih ratova. U saradnji sa kolegama iz Vojno-filmskog centra Zastava Film, ekipa emisije Dozvolite neguje kulturu sećanja. Mi radimo televizijske priloge, a kolege iz Zastava Filma rade dokumentarne filmove. U Muzeju Jugoslovenske kinoteke održana je svečana premijera dokumentarnog filma Oflag 13B. Film govori o životnoj priči čuvenog srpskog i jugoslovenskog reditelja Đorđa Kadijevića. Zapravo, Đorđe Kadijević, rođen 1933. godine, je učesnik filma i govori o svom detinjstvu pre Drugog svetskog rata, životu tokom rata i sećanju na svog oca, koji je zarobljen kao pripadnik vojske Kraljevine Jugoslavije i čitav rat je proveo u nemačkom zarobljeništvu. Film je sniman u Beogradu, Austriji i Nemačkoj. Autori ovog filma dotakli su jednu temu koja je dugo godine i decenije bila zapostavljena. Onda kad smo govorili o sudbini našeg naroda i onim patnjama koje smo podneli tokom Drugog svjetskog rata. Čutalo se o jugoslovenskim vojnicima i oficirima koji su bili u nemačkom zarobljeništvu, koji su tamo prepatili 4 godine okupacije i koji su se našli u jednoj neopisanoj neizvesnosti u trenutku između prividne slobode i realne neslobode. To je sastavni deo zla koje smo svi u stvari preživeli. I velika je hrabrost i velika je umetnička invencija i zasluga autora ovih hrabrih mladih ljudi koji su napravili ovaj film o mojoj malenkosti i o mom voljenom ocu, koji je simbol i svojevrsna figura dvojnika svih pačenika koji su pretrpeli jednu sekvencu pakla kroz koju je prošao čitav naš narod, a tako dugo trpeli da se o tome čuti, da se ne zna. Ovo je prvi film koji govori o tome. Hvala mojim kolegama. Reditelj filma je Đorđe Milosavljević, scenarista Mihajlo Vitezović, a produkciju potpisuju Optimistic Film i Vojno-filmski centar Zastava Film. Mi ga već pripremamo. U saradnji sa nemačkom vojskom smo već poslali film na titlovanje, na prevođenje nemački jezik. Planiramo ga, Bože zdravlja, prvo na berlinski festival, na Berlinare, pa ćemo onda posle toga videti dalje. Svakako će imati svoj festivalski život. On je sad bio u selekciji filmova na Martovskom festivalu. Ostao je u selekciji, a sada ćemo videti dalje na osnovnici, nesumljivo je da će izazove pažnje da bude nagrađen. Zastava Film se poslednjih godina sve više vraća na stare staze velike proizvodnje dokumentarnih filmova. Poslednjih godina rade se dokumentarni filmovi o vojnoj istoriji, ratovima 90. godina, ali i Prvom i Drugom svetskom ratu. Zastava Film inače neguje tu kulturu sećanja. Te tradicije su jako bitne i održavanje te kulture sećanja, posebno za mlađe generacije, da kako bi na najbolji način razumeli svu našu istoriju i kako bi znali kako da se ponašaju u budućnosti, kako da se ophode i dobili onaj potreban osjećaj
patriotizma i državotvornosti. Mislim da je ovo jedna odlična priča koja se uklapa baš u tu neku misiju koju mi inače radimo kroz istoriju. Inače, Đorđe Kadijević, učesnik dokumentarnog filma Oflag 13B, jedan je od najkompletnijih reditelja jugoslovenske i srpske kinematografije 20. veka. Serija Vuk Karadžić i film Leptirica samo su neka od ostvarenja koje je potpisao Đorđe Kadijević. Povodom Dana kopnene vojske u Šapcu je priređen taktičko-tehnički zbor naoružanja i opreme koju koristi ovaj vid vojske, kao i borbena sredstva koja se nalaze u procesu modernizacije. Jedno od njih, borbeno vozilo Pešadije, bilo je izloženo u verziji sa daljinski upravljivom borbenom stanicom i topom kalibra 20 mm. Rađen je hodni deo, rađen je dodatni oklop, ojačan je motor, raspored sedenja je promenjen, onda izmeštali smo rezervoare, kompletno sistem za napajanje motora gorivom. Mladi ljudi su deo tima koji radi na modernizaciji popularnog BVP-a. Najveći izazov za tim bio je da se novi delovi uklope u postojeću geometriju vozila. Novi oklop podigao je nivo zaštite vozila, tako da je zaštita u ravni ili ispred sličnih modernizovanih vozila u svetu. Ugrađena je desantna rampa, tako da je u značajnoj meri olakšan ulazak i izlazak, odnosno iskrcavanje tog borbenog odeljenja. U modernizovanom BVP-u ima više prostora, mesta za 9 pripadnika pešadijskog odeljenja za razliku od ranijih 7. Kupola je besposadna, sa novim tehnologijama, ali iako tehnologija zakaže, posada može da gađa ručno iz topa i mitraljeza. Konkretno, što se tiče samoj daljinske uprave borbene stanice, integrisane su 4 oružana podsistema. Prvi osnovni oružani sistem jeste top 20 mm, spregnuti mitraljer 7,62 mm M86, bacač granata automatski 30 mm i dve protivoklopne vođene rakete. Naravno, postoji mogućnost korišćenja i drugog tipa municije, znači imate standardnu raketu Maljutka, imate rakete nove 2T i 2F. Koje su u standardnom naoružanju koje mogu se koristiti i za ovakvim sistemom. Novi sistemi omogućili su preciznije gađanje, danju i noću, u svim vremenskim uslovima. Kao što rekao smo na početku, modernizacija znači štednju. Zato su stručnjaci Vojno-tehničkog instituta iskoristili sve delove postojećeg BVP-a, kako bi savremene nišanske uređaje i sistem za upravljanje vatrom integrisali u borbenu stanicu. Naoružanja top. Može dejstvati nekih 1500 metara, naravno postoji mogućnost da dejstvujete na većim daljinama uz određene efikasnosti. A što se tiče bacača granata, sa njim možete da dejstvujete do nekih 1500 metara do 1700 metara. I ono što je prednost ovog sistema, odnosno recimo starom kupolu, možete da dejstvujete u bacnim putanjama, što do sada niste imali mogućnost na takvom jednom oruženom sistemu. Sistem za protivoklopno dejstvo, odnosno rakete Maljutka, sad imaju novo vođenje. Tako da je omogućeno dejstvo i danju i noću i omogućeno dejstvo po svim vrstama ciljeva. Ubacno dejstvo bacača granata je važno za uništavanje ciljeva u zaklonima ili na brdovitom zemljištu. To je samo jedna od prednosti modernizovanog BVP-a. Pokrivka, na primjer, umanjuje termalni odraz vozila, što otežava rad neprijateljskih nišanskih sistema. Ispituje se i verzija sa topom kalibra 30 mm. Ovi mladi ljudi, zajedno sa starijim kolegama iz Vojno-tehničkog instituta, nastavljaju da rade kako bi Vojska Srbije dobila modernije i efikasnije borbeno vozilo Pešadije.
koje oružje će promeniti tok rata i ko će pobediti u ratu Rusije i Ukrajine? To su pitanja koja često čujemo u medijima, a najbolje odgovore imaju obaveštajci i jedne i druge strane. Sa jedne strane nalaze se Rusi, a sa druge strane Ukrajina i čitav NATO pakt. Svakodnevno u medijima gledamo prizore brutalnog rata Rusije i Ukrajine. Ono što ne vidimo jesu ozbiljne i obimne obaveštajne operacije, pre svega zapadnih obaveštajnih službi kao podrška Ukrajini. Koriste se sva raspoloživa tehnika i ljudstvo, napredne metode analiza i razmene podataka, sve sa ciljem da se obuzda ruska ratna mašina. Sa približavanjem ukrajinske vojske NATO, sa njenom reorganizacijom, sa promjenom oficijskog kadra, taj nivo povjerenja je postao veći i možemo sa velikom dozom sigurnosti da ustvrdimo da je nivo podrške od 2014. kad je vjerojatno bio skroman, rastao kako se bližila 2022. postao je sve ozbiljniji. On je formalno pravni dio priče, ali postoji onaj suštinski. Da li se ima povjerenje od nekoga? Neko mora napraviti analizu da kaže, dobro, propisi su jedno, ali da li imamo povjerenje u te ljude? Ukrajinski generalni štab, pa po dubini, izgrađeni su tokom godina saradnje sa NATO kao mehanizam koji je bio vrlo blizak NATO kroz mehanizme školovanja, naročito s Amerikancima i Englezima u prvom redu, i to je omogućilo da se poveća nivo obaveštajnih informacija. Međutim, u ovom ratu protiv Rusa ratuju Ukrajinci. Sa koje god strane da se pogleda, vojni i civilni obaveštajci Ukrajine obavljaju najveći deo posla u prikupljanju informacija o neprijatelju, odnosno Rusiji. Međutim, jasno je i sa druge strane da ukrajinske informacije o samoj ruskoj armiji i te kako jesu važan činilac kada je u pitanju zapadni pristup Rusiji, jer sama ukrajinska armija koja je potekla iz istog izvora kao i ruska armija, kao nekadašnji delovi sovjetske armije, samim tim i ono što su one sa sobom ponele od te tradicije, to je način razmišljanja, procedure, način komandovanja, način organizacije, jesu jedan od važnih aspekata samog pristupa Rusiji, jer se kroz te ukrajinske navike i prosto ukrajinsko nasljeđe može mnogo lakše sagledavati način na koji ruska armija danas funkcioniše. Podaci iz medija, na primjer, govore da izviđački avioni zemalja članica NATO-a, pa čak i Švedske, redovno lete blizu ruskih granica. Čak i javno dostupne informacije o karakteristikama opreme za elektronsko izviđanje govore koliko su to moćni sistemi i da se dešava totalni obaveštajno-izviđački udar na Rusiju. A ruski odgovor je slab. Znači, sve što ima vredno pažnje u članicama NATO od platformi za elektronsko izviđanje, primjećeno je da leti, plovi, kreće se negdje gdje smije u blizini granica Rusije. Naravno, oni moraju da poštuju teritorijalni integritet Rusije, ali to se radi na ivici. Ide se do one stvarne crvene linije, 12 nautičkih milja je opšte pravilo za teritorijalne vode, i iz međunarodnog vazdušnog prostora, odnosno pomorskog prostora, se izvršavaju zadaci. Naravno, tu postoji jedna zona koja je nedefinisana i Rusi su u incidentu 14. marta pokazali kako može da se postupi tvrdo. Oborili su dron, ne ulazeći u to šta tvrde Amerikanci, šta tvrde Rusi. Jasno je da to bila jedna akcija u kojoj se svjesno išla na to da se pokaže Amerikancima zubi. I poslije toga su Amerikanci nastavili odmah s izvidjačkim zadacima, ali nešto malo su se više povukli u dubinu. Znači da između Amerikanaca i NATO i Rusa, s druge strane, postoji neka vrsta igre naštimavanja pravila ponašanja na terenu. Postoji nešto što se toleriše, nešto što se ne toleriše, naravno pravila se u hodu mijenjuju, ali generalno Rusi ne onemogućavaju da upotrebimo takvu jednu definiciju izvidjačke aktivnosti od strane članica NATO. Kad je Rusija u pitanju, jasno se vidi da je njen pre svega tehnološki
domet u popriličnoj meri ograničen. Iako se u neku sovjetsko vreme dosta pažnje posvećivalo, kako oni to kažu, radioelektronskoj borbi, odnosno protivelektronskim dejstvima, iako je taj sistem dosta razvijen od strategijskog nivoa do taktičkog nivoa, do te mere da svaka motostreljačka ili oklopna brigada ima svoju manju jedinicu zaduženu za protivelektronska dejstva, videlo se da u ovim uslovima on funkcioniše dosta ograničenom stranom, da je njegov domet dosta ograničen. Meni se sad vraća jedna od slika sa početka rata iz prve nedelje ovoga sukoba, kada se jasno videlo na jednom od snimaka da je kompletna kabina čuvene krasuhe sistema za protivelektronska dejstva pala ukrajinskoj strani u ruke. To je sasvim značilo, sasvim jasno da je ona već u sledećem momentu bila predmet posebnih observacija, bez obzira na to koliko se pre rata o tome znao. I šta je rezultat evidentne superiornosti Zapada i Ukrajine prema Rusiji, kada se govori o obaveštenom radu? Pre svega elektronskim dejstvima, prisluškivanju i ometanju. Naročito tokom jesenje ukrajinske ofanzive, oni raspolažu informacijama o ruskim namerama, pokretima, pomeranjima trupa praktično u realnom vremenu, što prosto prevazilazi njihove tehničke mogućnosti. Jasno je da je jedini izvor na koji oni mogu tu da se oslone prosto jedan od resursa NATO-a, u ovom slučaju najčešće Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije. Ima indikatora da je ustavljen mehanizam distribucije informacija podbini ukrajinske vojske. To već zahteva nešto što je jako osjetljiva tema, što je teško dokazati, prisustvo oficira na terenu, jer sredstva veze sa kriptozaštitom su nešto što je ključno i gdje naročito Amerikanci uvijek vole da imaju svog čoveka koji radi sa tim i ne dozvoljavaju da neko treći dođe u dodir sa tim sredstvima. Konkretni rezultati su vidljivi i to je pre svega primjena višecevnog lansera raketa M142 na točkovima famoznog HIMARS-a, odnosno njegovog prethodnika M270 na gusjenicama. Oba sredstva koriste iste rakete koje zahtijevaju prije dejstva vrlo preciznu procjenu šta je objekat dejstva, jer je potrebno da se unesu koordinate po kojima se dejstvuje, jer je vođenje inercijalna navigacija sa GPS korekcijom. Ako dejstvujete po takvom objektu za koji unapred znate gdje se nalazi i procenili ste to rentabilno, a vezani su višecevne rakete za strategijsko operativni nivo rukovođenja komandovanja, onda je jasno da morate da imate kvalitetne obične informacije prije nego što lansirate tu raketu, a to zapravo indirektno pokazuje da postoji jedan vrlo razvijen mehanizam koji je prethodio odluci Pentagona da isporuči takve lansere, kasnije saveznici koji su poslali svoje primjerke, Njemci, Holanđani, Francuzi, Britanci. Pomoć koja je nevidljiva, a čiji su rezultati veoma vidljivi, ipak nema mitske elemente, već je pre svega dobro organizovana. Koriste se znanje i iskustva i proces učenja o obaveštenom radu kod ukrajinske vojske je stalan. To je moja pretpostavka, to je da je ukrajinska strana očigledno u prethodnom periodu, naročito tokom rata, prošla kroz različite vidove obuka i usavršavanja na zapadu i da se oni nisu ticali samo prikupljanja obaveštajnih podataka, već i same analize obaveštajnih podataka i njihovo je naravno uopštavanja i potom distribucije krajnjim korisnicima tih informacija i suštinski donosiocima odluke. Jer to neko istorijsko iskustvo govori da kad je informacija u pitanju, nije samo stvar doći do nje i doći do nje u pravom vremenu, već i znati iskoristiti, odnosno iz nje izvući ono što je esencijalnog karaktera, a naročito kada to stavite u kontekst svih onih drugih informacija koje imate, onda dobijate tu realnu sliku. Sa druge strane, Rusi mogu mnogo toga da vide u medijima, što je daleko od njihove teritorije, ali ne mogu da deluju. Posebno kada je u pitanju slanje oružja sa zapada u Ukrajinu.
Jednostavno, vidljivo je da, recimo, nema načina da se unište veće količine sredstava koje stišu sa zapada, a proces prikupljenja tih sredstava, to je ogromna logistička operacija, nezamislivih razmjera. Jednog dana ćemo se suočiti s tim kad se zbroji, podvuče crta, pa kad se vidi koliko je trebalo aviona, brodova da se prebaci teret. Recimo, samo činjenica da su Amerikanci isporučili ili odobrili isporuku preko milion projektila 155 mm do kraja 2022. godine je jedna potvrda veličine logističke operacije. Treba samo izračunati svaki taj projektil koliko teži, koliko je to metala, eksploziva, koliko posla ima da se to prebaci do baza u članicama NATO koje su istrojene prema Ukrajini, pre svega do poljske baze Žešuv. Onda da se to prebaci u Ukrajinu, da se distribuira po jedinicama. Činjenica da Rusi ne mogu po tom lancu da dejstvuju, mislim da dovoljno govori o tome koje su pozicije. Ključno pitanje koje se postavlja jeste da li je ceo svet protiv Rusa i da li su im potrebni saveznici u obaveštajnom ratu. Međutim, tu se pokazuje jedan drugi saveznik, kao dosta efikasan saveznik, a to je Iran. Kada je u pitanju pre svega isporuka određenih tehničkih sredstava. E sad, to obaveštajno iskustvo samog Irana u ovim decenijama oštrog suprotstavljanja Sjedinjenim Američkim Državama na Srednjem Istoku može biti i tekako važno i tekako korisno. Ima dosta spekulacije o tome da se Rusija oslanja na neka od tih iskustava, između ostalog, sada iskoračujemo iz ove teme, a to je iskustvo suprotstavljanja zapadnim sankcijama, što također nose samo po sebi određenu obaveštajnu komponentu. U poslednje vreme se dosta govori o tome da bi mogla Kina da pomogne, međutim, Kina je tu dosta uzdržana, ona zvanično negira sve te mogućnosti, tako da to pitanje zaista treba ostaviti po strani, bar do onog momenta dok stvar ne bude bila jasnija. Moskva u ovom trenutku je suočena sa satelitima koji se nalaze u orbiti, suočena je sa izvječkim platformama NATO oko granica, suočena je sa agresivnim obještenim radom i preduzima ono što može. Može na svom teritoriju da preduzima kontraobještene aktivnosti prema pojedinačnom obještenim službama iz članica NATO i prema Ukrajincima, ali tu su Ukrajinci zapravo glavni nosioci obještene djelatnosti, jer prirodno je, Ukrajinci imaju nekoliko vrlo bitnih elemenata zbog kojih imaju vrlo razvijen obaveštajni rad. Bliskost ljudi, govore isti jezik, većina Ukrajinaca perfektno govori ruski. Obaveštajne službe Rusije, Ukrajine i zapadnih zemalja najbliže su odgovoru na pitanje koliko će još trajati rat. Međutim, ne mogu da daju odgovor. Domet obaveštajnog rada za sada se svodi na podatke o neprijateljskim snagama i sprečavanju potencijalnih iznenadnih napada. Obaveštajni rad biće ključan u narednih nekoliko meseci kada se očekuju i ruska i ukrajinska kontraofanziva. Gledali ste emisiju Dozvolite. Možete nas pratiti na društvenim mrežama, YouTube-u i platformi RTS Planeta.